Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Welcome. Ladies and gentlemen, welcome to Courtside Talks. Dobro dan, dragi moji, dobrodošli u još jedan Courtside Talks. Danas završavamo sa Euroligom, ali naravno pre nego što krenemo na to, ne zaboravite da se subscribe-ujete na kanal i da lajkujete ovaj video. Naime, dobili smo novog šampiona Evrope, to je ekipa Fenerbahčea. Da, ona ista ekipa koju je Zvezda razvalila u Istanbulu 19 razlike, Partizan ih dobio u Beogradu 9 razlike, pa oni su šampioni Evrope. Ali ne leze vraže da se vratimo malo korak unazad na onaj Final Four. Naime, skoro niko nije očekivao da će se naći u finalnoj utakmici Fenerbahče i Monako. Ajde, za Fenerbahče je tu bila pola šansa, on ili Panata tu negde, pa su jedni bili za jedne, drugi za druge, ali Monako itekako iznenadio. Vasilis Spanoulis je u 6 svojih polufinala zabeležio 6 pobjeda i kao igrač, a i kao trener sada, tako da se gospodin uvek nađe u finalu. A Monako je odigrao maestralno protiv Olimpijakosa i poslao Olimpijakos na taj grčki derbi za treće mesto, koji je Olimpijakos dobio i rešio svoju korist. Iako su igrači i jedne i druge ekipe zapravo se i pitali zašto se odigrava ta utakmica, jer nema apsolutno nikakav značaj, niti nikakvu važnost ili vrednost, hajde tako da kažemo, pa i jedni i drugi su manje više igrali onako što se kaže preko one stvari. Sa druge strane, ekipa Monaka stigla do posljednjeg koraka, odnosno bili su na korak da osvoje titulu Evrope, da budu šampioni Evrope, ali to se opet nije desilo. Monako koji već nekoliko sezona ima tu istoriju da igra jako dobro, da se nađe u tom Final Fouru, međutim nemaju sreće da podignu pehar. Sa ove strane je bio Vasilis Spanoulis, dok sa druge strane Šarunas Jaskivičius, nekada saigrači i nekada zajedno osvajali Euroligu, sada sa suprotnih strana. Šaras izašao kao pobednik, odnosno kao srećni iz ovog duela, iako je Monako u utakmici krenuo poprilično dobro i agresivno i čak ostvario prednost u prvoj četvrtini. Međutim, u prvoj četvrtini je jedina prednost koju je Monako imao. Imali su prednost tokom druge četvrtine, međutim tu se stvari okrenule i Fenerbahče uspeo da preokrene rezultat i da na polovreme ode sa jednim košem razlike. Monako je samo tu prvu četvrtinu dobio i rešio svoju korist, a ostatak tu utakmice je morao da sustiže Fenerbahče, iako je bila tu negde, hajde da kažem, rezultatska klacka. Ulaskom u četvrtu četvrtinu, odnosno posljednju deonicu, Monako je samo zaostajao za jednu trojku. I za nešto što je moglo da bude vrlo interesantna utakmica, zapravo Monako nije našao rešenje u toj posljednjoj deonici da dođe do neke prednosti, eventualno sustigne Fenerbahče. Fenerbahče je slavio u posljednjoj četvrtini sa 27-19, od kojih je Marko Gudurić bio najefikasniji i definitivno svojim poenima doprineo da Fenerbahče osigura titulu šampiona Evrope. Fenerbahče u čestitke i, kako se kaže, taj trofej koji je doputovao bio u Abu Dhabi i dalje će za još jednu godinu ostati na toj azijskoj strani, odnosno Fenerbahče koji je u tom azijskom delu Istanbula dobit će taj trofej na čuvanje, hajde tako da kažemo, do kraja sledeće sezone, odnosno narednih godinu dana. Najefikasniji u ekipi Fenerbahčea jeste bio Nigel Hayes Davis, zahvaljujući poenima koje je postigao u tom, hajde tako da kažem, garbage time-u kada su na njemu bili iznuđeni faulovi. Čovjek je šutnuo čak 14 bacanja, svih 14 puta bio precizan, ali iz igre imao 3 od 11. Kritične procente imao Nigel Hayes Davis, ali na kraju uspeo da sakupi taj indeks od 30 i na kraju uspeo da dobije nagradu, odnosno titulu MVP-a. Mnogi će reći nezasluženo i mnogi će reći da je Marko Gudurić baš taj koji je trebao dobiti MVP-a finalne utakmice, jer njegovom trojkom je rešena utakmica i stavljena tačka na pitanje pobednika, što se ne može reći iz Nigel Hayes Davisa, koji je posle samo, hajde da kažem, tu statistiku nabio tim slobodnim bacanjima i iznuđenim faulovima na kraju koje Monako mora da pravi da bi eventualno pokušao da stigne rezultat. Sa druge strane, također možda se kaže da je opljačkan i Devon Hall. Devon Hall koji je bio X faktor u polufinalnoj utakmici, kao i u ovoj utakmici gde je sjajno igrao i zapravo
on je uz Nigel Hayes Davisa i Gudurića jedini doprineo ovoj velikoj pobedi Fenerbahčea u posljednjoj utakmici. Međutim, eto, iako odlične procente iz igre imao, iako je odlično igrao i u polufinalu, i on je ostao bez titule MVP-a. MVP je odšlo u ruki Nigel Hayes Davisu kao i 1.000.000 milja koje mora potrošiti u Turkish Airlinesu, tako da imaće boga mi Nigel Hayes Davis da se naputuje, a sa 1.000.000 milja otprilike možete reda veličina da obletite zemaljsku kuglu čak 22 puta. Za Monako su najviše u toj posljednjoj utakmici pokazali pre svega Alfa Diallo, koji je u nekim trenucima izgledalo kao da igra sam, imao je sjajne procente šuta iz igre, postigao je 19 poena, njemu je pomagao i Tajs koliko je mogao sa svojih 12 poena, međutim Tajsa su poprilično dobro zatvorili, pogotovo na početku utakmice, on je većinu svojih poena postigao u drugom poluvremenu, a Mike James, od kojeg se očekivalo možda i najviše, imao je svega 4 od 12, izvinjavam se, šut iz igre za 2 poena, a 2 od 7 za 3 poena. Mogo je Mike James dosta bolje, ali razočarali su pre svega Elio Kobo, Jordan Lloyd i Jerome Blossomgame, koji su zajedno sakupili 8 poena i kritičan šut iz igre. Pogotovo Elio Kobo koji je šutirao 0 od 8 iz igre, imao indeks -3. Za nekoga ko je bio tokom cijele sezone konstantan, Elije Kobo je podbacio u ovoj posljednjoj utakmici, ali eto i to se dešava. Sa druge strane, Tarek Biberović, koji je mogao da bude X faktor u ovoj utakmici finalnoj, se toliko i nije pojavio. Tarek Biberović je na kraju imao svega 3 poena, jedno bacanje i jedan pogođeni šut za 2 poena uz indeks od -2. Tako da nije baš sve sjajno išlo, ali i čvrsta odbrana se igrala, baš je videla želja i kod jednih i kod drugih da ostvare pobedu, odnosno postanu prvaci Evrope. Monako po prvi put u svojoj istoriji, dok je Fenerbahče ovom titulom obezbedio drugu titulu prvaka Evrope. To je otprilike manje više i to što se tiče tih finalnih utakmica, odnosno polufinalnih utakmica, a jedna zanimljivost se također desila. Imali smo, što se kaže, i dopisnika, odnosno reportera sa lica mesta koji se javljao tokom poluvremena, bar meni eto, ali da vidite i taj klip. U pitanju je naravno Nikola Janković, bivši košarkaš Megije, Studijantesa, Partizana i drugih klubova, koji se javio sa lica mesta i eto imao nešto i da ispriča, pa hajde da ga čujemo. Halo, Stefane, da li se čujemo? Evo nas upravo iz Abu Dabija, iz Etihad Arene za Courtside Talks. Na poluvremenu je 2 razlike za Fenerbahče, iako je Monako vodio celu utakmicu, Fener je uspeo da preokrene u drugoj četvrtini i dođe do prednosti od 2 poena. Vidjeli smo sve u prvom poluvremenu, i tuču na terenu i tuču van terena. Zapravo, navijači Olimpijakosa su se potukli sa navijačima Fenerbahčea, tako da ovaj 15-minutni predah dobro dolazi svima i nastavljamo drugo poluvreme. Dakle, to je bio Nikola Janković i hvala mu što se potrudio da za Courtside Talks ispriča jedan mali deo atmosfere i da pokaže kako to izgleda kada ste direktno tamo, a evo još nekih i slika koje ću vam pokazati sad ovde, gde se razni ljudi javljali, odnosno koji su bili na Final Fouru, tako da vidimo kako je to sve izgledalo čak iz prve ruke. Što se tiče utakmice, nema tu još mnogo što da se kaže, ali definitivno ima kod podizanja pehara. Naime, kada je MVP proglašen, kada je trebala titula da se podigne, pozvan je od strane Bodirogi, naravno i kapiten turskog Fenerbahčea, Melih Mahmutoglu, koji je prihvatio trofej, slikao se i onda uradio nešto što je nesvakidašnje i zašto treba pre svega imati dosta i poštovanje, hrabrosti i prijateljske želje, a to je da je pozvao ni manje ni više nego man of the matcha Marka Gudurića, nesuđenog MVP-a, da dođe i da on bude taj koji će podići trofej. Kapa dole Melihu Mahmutoglu za taj svakako pre svega džentlmenski i sportski potez koji itekako znači pre svega Marku, onda zatim i cijeloj Srbiji, jer nekako, hajde da tako kažem, stavlja i tu titulu MVP-a
u ruke je Marku ipak i pokazuje da je Marko taj koji je trebao da bude MVP, iako je bilo drugačije. Svakako slika je obišla svet i ostaće Marku u lepom sećanju, a boga mi i nama, zato što smo pokazali još jednom da imamo najbolje košarkaše na planeti Zemlji. Marku, naravno, svu sreću želimo i da se što pre priključi reprezentaciji. Tu su gledali utakmicu i Bogdan Bogdanović i Vasilije Micić, pa i njih očekujemo i naravno Jokića koji je na zasluženom odmoru posle jedne jako naporne sezone u NBA-u. U komentarima mi ostavite šta ste vi i kako doživeli finalnu utakmicu, da li ste zadovoljni ishodom, da li smatrate da je Marko Gudurić pokraden za MVP-a, da li smatrate da je Nigel Hayes Davis zaslužio tu titulu ili pak možda nije. U svakom slučaju Zvezda i Partizan su po jednom dobili taj Fenerbahče, a Fenerbahče je šampion Evrope. Pa to valjda malo govori i o našim klubovima. Šalim se. Nadam se da ste uživali u klipu, ne zaboravite da se subscribe-ujete na kanal, ne zaboravite lajkujete ovaj video i definitivno se vidimo sutra, a ukoliko ne možete i nemate šta da pratite, a ne prati vam se ABA liga, uvek vam preporučujem ovu knjigu da je negde nađete i kupite. Između obruča se zove Košarkaške anegdote, svašta tu ima da se pročita, a ja sam nikad zahvalniji što sam dobio ovu knjigu na poklon. Nadam se da ste uživali, ja sam Stefan i do sutra kada komentarišemo i prelazimo na obaveze domaćeg prvenstva. Budite dobri i vidimo se. Ćao!